Raspodela mandata je najmanji problem. Na prvom mestu je dobar međusobni odnos koalicijonih partnera, ali se još ne zna ko će biti nosilac liste i kandidat za gradonačelnika Novog Pazara, koalicije Zelene ekološke partije i Liberalno-demokratske partije. Cilj je da dokažu da postoje ljudi koji mogu da se dogovore. I kako se u tom savezu nadaju, ima šansu da postigne cenzus i ostvari rezultate, izjavili su predstavnici te koalicije na konferenciji za novinare u Novom Pazaru. Ovaj sporazum i ovaj dogovor jasno kaže i ukazuje da smo mi, oni u Novom Pazaru, koji su spremni da razumiju drugoga, da naprave sa njim dogovor i da u realizaciju tog dogovora nastupe zajedničkim snagama. Ono što je važno jeste da građani Novog Pazara razumeju i cene jedan ovakav korak i našu spremnost da razgovaramo sa drugima i naš cilj zajednički da ostvarimo saglasnost i pokažemo mogućnost dogovora između različitih partija. Mi smo se zalagali u dosadašnjem periodu, naravno to ćemo se zalagati u buduće i mislim da svi oni koji prate naš rad ili koji su pratili do sad, naš rad i rad Liberalno-demokratske partije mogu naći potvrdu da će i u budućnosti ova koalicija ići tim putem. Ja opet naglašavam i to mi je nekako bio kredo i dosadašnjeg delovanja, stvarno kao partija nemamo nameru da se ni koketiramo ni sa nacionalizmom, a ni sa klerikalizmom. To, mi smo jedna građanska opcija, više nacionalna, to ćemo i ostati, potrudit ćemo se da ponudimo kvalitet i na ime tog kvaliteta da dobijemo podršku. Koalicija Zelene ekološke partije i LDP je građanska opcija koja treba narodu i zato se nadaju podršci na lokalnom i republičkom nivou. U toku je prikupljene potpisa za listu i formiranje organa unutar koalicije, kažu u tom novo formiranom savezu.